Deo ansambla Kragujevačkog pozorišta, akteri predstava koje će gostovati u prestonici, izrazio je zadovoljstvo što je saradnja sa beogradskim pozorištima koja se nekada podrazumevala obnovljena. Dane Knjaževsko-srpskog teatra u Beogradu otvorit će predstava Moje bivše, moj bivši, D.C. Jacksona u režiji Slađane Kilibarde, komedija neuobičajene dramaturgije, najnagrađivanija predstava Kragujevačkog pozorišta u protekloj sezoni. 5. decembra gostuju na sceni Raša Plaović Narodnog pozorišta. Prosto živimo u vremenu kada je pozorišna produkcija prilično zamrla, kada i beogradska pozorišta više nemali tako dobru ponudu kao prethodnih godina, a Knjaževsko-srpski teatar se ipak odupire ovoj krizi. Imamo zaista kvalitetne predstave, na repertoaru sigurno 15 vrlo kvalitetnih predstava koje bi trebalo da vidi i šira publika. Nama je važno da i beogradska pozorišna publika vidi naše predstave i stručna javnost naravno, i da naravno doprinesemo boljem pozicioniranju našeg pozorišta u pozorišnom životu naše zemlje. Najnovija premijera Kragujevačkog pozorišta predstava Ubiti pticu rugalicu, koju je po kultnom romanu Harper Lee režirao Nebojša Bradić, gostovaće 6. decembra na sceni Rade Marković Beogradskog dramskog pozorišta. Ovo pozorište ima tradicionalno dobru saradnju sa teatrom u Kragujevcu. Komedija Richarda Bina, Jedan čovek, dvojica gazda, takođe u režiji Nebojše Bradića, već je sa velikim uspehom gostovala u Beogradskom dramskom. Ponovit će to 10. decembra. Hladnjača za sladoled je četvrta predstava iz Kragujevca koju će videti i Beograđani. Reč je o praizvedbi rađenoj po tekstu Ružice Vasić, nagrađenom na konkursu Kragujevac u pamćenju izvan pamćenja u režiji Primoža Beblera. Biće izvedena 21. decembra u ateljevu 212. Ansambl Kragujevačkog pozorišta siguran u kvalitet najnovijeg repertoara sa nestrpljenjem očekuje susret sa beogradskom publikom i stručnom javnošću.